Za ova pet programa finansijske podrške država je izdvojila 2,5 milijarde dinara bespovratnih sredstava i 24 milijarde dinara kredita. U toku vanrednog stanja otvoren je javni poziv za program likvidnost i obrtna sredstva i za ovaj program su izdvojene 24 milijarde dinara. Kažem, za ovaj program mogu da konkurišu svi koji imaju dva pozitivna bilansa, bez obzira na delatnost, dakle uključena je i trgovinska delatnost, uslužna i poljoprivreda, takođe mogu i zadruge da konkurišu. Svi zainteresovani koji privrednici koji imaju u planu povećanje kapaciteta proizvodnje, oni koji imaju možda proizvod koji mogu ponuditi multinacionalnim kompanijama ili oni koji planiraju izvoz, oni koji tek započinju sopstveni posao ili im je posao, da kažem, u nekoj prekretnici u razvoju, mogu da se obrate kancelariji JRRA Jug u Pirotu kako bi našli način da se finansiraju njihove potrebe i kako bi eventualno se prijavili na ova dva programa koji su nefinansijska, a koji su takođe korisni. Radi se o programu mentoring za prerađivačku industriju i mentoring u okviru standardizovanog seta usluga koje regionalne agencije sprovode. To je jedna vrsta savjetodavne konsultantske usluge koje pružamo privrednim subjektima. Ova usluga se pruža po metodologiji Japanske agencije za međunarodnu saradnju i rezultati ovog mentoring programa su takvi da se poboljšaju performanse privrednog subjekta, što se vidi kroz povećan obim prodaje, povećan broj zadovoljnih kupaca, samim tim povećan obim proizvodnje i na kraju povećanje dobiti. Mi smo u Srbiji do sada, od kako se sprovodi ovaj program mentoringa, prošlo je 2400 klijenata i rezultati su takvi da se dobit povećava kumulativno za 15% godišnje.